I dok je Dragan Mehtić u Banja Luci napadao institucije srpske, u Sarajevu su njegova dijela, kojima se ponovo nadležnosti sa entiteta prenose na BiH nivo, usvajali članovi Parlamentarne komisije za odbranu i bezbjednost. Riječ je o programu razvoja sistema zaštite i spasavanja, kojim se civilna zaštita Republike Srpske počinjava Ministarstvu bezbjednosti BiH. Dugogodišnji neispunjeni san Sarajeva, tačnije šefa operativno-komunikacijskog centra pri Ministarstvu bezbjednosti BiH Samira Agića i njegovih mentora, mogao bi da postane java. Sa potpisom Dragana Mektića pred parlamentarnu komisiju stigao je na više od 70 stranica razrađen program razvoja sistema zaštite i spašavanja od nesreća na nivou institucija i organa BiH. U njemu i šema kako bi sistem trebalo da izgleda. Na vrhu piramide je Savjet ministara BiH, a potom Ministarstvo bezbjednosti za odlučivanje nadležni. Entitetska i civilna zaštita Brčko distrikta postaju tek puki operativci. Dakle, kad kažem prenošenje nadležnosti, da bude svakome jasno šta stvari to konkretno znači. Iz Republičke uprave civilne zaštite ranije su upozoravali da ovo Mektićevo remek djelo krši ustavne odredbe, prema kojima rukovodna, komandna i operativna nadležnost pripada entitetima. U suprotnosti je i sa već postojećim okvirnim zakonom o zaštiti i spašavanju. I ne samo to. Dokument podrazumijeva postojanje mješovite specijalizovane jedinice na nivou BiH, a operativno-komunikacijskom centru BiH 112, umjesto postojećeg zadatka prikupljanja podataka o eventualnim opasnostima, daje koordinacionu ulogu. U tom smislu sa jedinstvenim oznakama, uniformama, komandnim vozilom i tako dalje, navođenje mješovite specijalizovane jedinice Bosne i Hercegovine i njene strukture, a ona nije ni formirana, niti postoji bilo kakva saglasnost i dogovor o njenom formiranju, jer nije ispoštovana zakonska procedura. Na upozorenja iz civilne zaštite Srpske Mektić se nije osvrtao i danas mu je valjda draže bilo da u Banja Luci novinarima prenosi vlastite observacije nego da u Sarajevu, što mu je primarni zadatak, poslanicima objasni svoja djela. A zbog izostanka takvog objašnjenja o spornom programu usprotivio se i Mektićev stranački kolega Ognjen Tadić. Prilikom izjašnjavanja bio je uzdržan. SNSD-ova Dušanka Majkić glasala je protiv, no presudio je glas SDS-ovog Borislava Bojića, pa je sporni program ipak usvojen. Prethodno skinut sa dnevnog reda, pa ponovo na isti volšebno uvršten. Meni to stvarno liči na top listu nadrealista, neozbiljna mi je inicijativa, pa iskreno da vam bude, malo su mi neozbiljna i naša ministarstva. Nadrealnog je na današnjoj sjednici komisije bilo mnogo. Za nepunih 10 minuta usvojeni su izvještaji o radu isto toliko agencija i institucija, mahom iz bezbjednostnog sektora. Čak i samog Ministarstva bezbjednosti. Ripljevski zvuči činjenica da niti jedna primjedba na rad istih nije izrečena. Zbog površnog rada komisije i neprisustva predlagača akata, a prema pozitivnim poslovničkim propisima prisustvo im je obaveza, Majkićeva je napustila sjednicu, koja je i do tada radila ili zasjedala na ivici kvoruma. Vidjeli ste kako rade parlamentarci. Dakle, niko gotovo ništa nije pogledao ni pročitao. A odlučuje se o suštinskim stvarima. Ne ulazi se toliko u detalje onoga što se dešava u ovom sektoru. Ovaj sektor, da kažemo, toliko bitan i za Bosnu i Hercegovinu i suočavamo se sa novim prijetnjama. Skoro 5 časova tragala je komisijska služba za 7. od 12 članova komisije kako bi imali potreban kvorum. U ulozi spasioca pojavio se SDS-ov Darko Babalj. Ponovo ekspresno za 2 minuta izglasane su 2 odluke predsjedništva BiH pod oznakom strogo povjerljivo. Tako to radi BiH izvršna i zakonodavna vlast.